الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد زي ستسواك عزاف الله بيك هذا عزيز شرم الله تبارك وتعالى بينا كنبو ميري سباس نانا دراي بوستانيك محمد صلى الله عليه وسلم نبو جاسنا بورد سوك نسو نبو دروغوه نسو نبو كو يستيد ودروغ سوك نبو دانا بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Evo, braću, mi ćemo danas doći se teme, a to je prostranost srca mu'minski ili prsa mu'minski prema drugim muslimanima. Isto tako vrijednost čistoće samih prsta od različitih bolesti. Pa tako nalazimo, dragoma braćom, da uzvišen Allah tebareke ve ta'ala postiče svoje braću, znači postiče svoje robove, da između njiha vlada međubratska ljubav, sloga, potpomaganje. Isto tako zabranjuje da između njiha postoji zavidnost, pakost, nepravda i slično tome. Pa ćemo tako naći da mnoštvo kuranskih ajeta i hadisa poslanika sallallahu alejhi ve sellem govore o ovoj temi. Što znači da svaka stvar koja utječe da se mu'minska srca zbliži, ona je pohvala. A svaka stvar koja utječe na to da se mu'minska srca razjedinjavaju, ona je zabranjena u islamu. Pa tako nalazimo da uzvišeni Allah tebareke ve ta'ala u suri Ali Imran u 103. ajetu posjeća svoje robove na jednu veliku blagodat prema njima, a to je da je sjedinio njihova srca. Pa kaže Allah tebareke ve ta'ala: وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا وَاذْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ إِذْ كُنْتُمْ أَعْدَاءً فَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِكُمْ فَأَصْبَحْتُمْ بِنِعْمَتِهِ إِخْوَانًا. I kaže, vi se svi zajedno držite Allahovog užeta čvrsto i sjetite se Allahove blagodati prema vama kada ste bili neprijatelji prema drugima, pa ste zahvaljujući Allahove blagodati, Allahove milosti prostali braća. I bili ste na ivici džehennemske vatre, džehennemske jame, pa vas uzvišeni Allah tebareke ve ta'ala spasio od toga. I tako vam Allah dželešanuhu navodi svoje ajete kako bi istrajali u uputi. Iako je, drago vam braćo, ovi kuranske ajete kako su objavljeni, znači po pitanju muhadžira i ansarija i vladane, znači atmosfere između njihar, kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem trebao im doći posle kada je došao naročito kod ansarija između Eusa i Hazređa i naravno znači Jehuda ili Židova koji su djelovali, bili su neprijatelji između sebe i njihova srca nisu bila sjedinjena, čak su, dragoma braća, znali za najneobičniji, da kažem za naš jedan čudan razlog da vode ratove i to po desetine godina, po 40 godina, a to je da kažemo za devu ili za kozu. Međutim, tako se dešava kada srca nisu sjedinjena. Isto tako se dešava kada srca mu'mina nisu ispunjena sa ihlasom, sa imanom, a sa druge strane su ispunjeni sa opakim bolestima koje možda mi u određenim trenucima ne predajemo neku važnost. I isto tako uzvišeni Allah tebareke ve ta'ala posjeća poslanika sallallahu alejhi ve sellem na svoju jednu veliku blagodat, a to da mu je dao grupu mu'mina da žive oko njega, a njihova srca su bila ujedinjena. Pa tako Allah tebareke ve ta'ala kaže svojom poslaniku, obraćaj mu se u sure Anfal u 63. i 64. ajetu: وَهُوَ الَّذِي أَيَّدَكَ بِنَصْرِهِ وَبِالْمُؤْمِنِينَ. I kaže i on, znači Allah dželešanu, te je potpomogao sa svojom snagom, sa svojom pobjedom i sa mu'minima. وَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِهِمْ. I kaže, on je spojio i sakupio između njihovih srca. لَوْ أَنْفَقْتَ مَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا مَا أَلَّفْتَ بَيْنَ قُلُوبِهِمْ. I kaže poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, i da ti sve udjeli što se nalazi na zemlji, ne bi ujedinio njihova srca, وَلَكِنَّ اللَّهَ أَلَّفَ بَيْنَهُمْ. Međutim, uzvišeni Allah tebareke ve ta'ala je ujedinio između njihova.
E o corpo se znači ovdje poslaniku sallallahu alejhi ve sellem govori da on nije u mogućnosti da ujedini između srca mu'minskim, onda zasigurno da nema niko mimo poslanika sallallahu alejhi ve sellem da to učini. I to je stvar koja se vraća samo Allahu tebareke ve taala, jer ono je dobro poznate da se srce robova Allahu tebareke ve taala nalazi između prstiju Ar-Rahmana milostivog i da je ono kreće kako hoće. I naravno da ta radnja priliči onako Allahu kako priliči Allahu tebareke ve taala. Isto tako znači prsti kad se spominje priliči uzvišenom Allahu tebareke ve taala, to znači priliči njegovom uzvišenosti. Međutim, drago vam reći, da bi sjedinjala se mu'minska srca i da bi bili, kako opisuje poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kao srce jednog čovjeka u harmoniji, u slaganju, zasigurno da ta srca moraju biti čista, da moraju biti zdrava od nevjerstva, od širka, od dvoličnjaštva, moraju biti zdrava od neprijateljstva, od zavisti, od pakosti. Jer je nemoguće, dragoma braćo, da se desi sjedinjavanje mu'minskih srca, a te se bolesti nalazi u srcima. Već se mora, znači, sa jedne strane ugraditi u mu'minsko srce sve one osobine koje su pohvalne u Kur'anu i Sunnetu, a sa druge strane moraju se ujediniti, moraju se udaljiti sve osobine koje nisu pohvalne. Ili da kažemo, moraju se udaljiti svake bolesti. Jer mi nekada mislimo da su samo bolesti koje su vezane za fizičke naše tijelo ili koje mi vidimo i možda u određenim trenutcima ne smatramo da je zavis, pakost, neprijateljstvo, da je to bolest. Međutim, da kažem, Allah najbolje zna, da je možda bolest gora nego kada čovjek se posjeće ili kada izgubi čak i određeni svoj dio tijela. Jer ako Bog da, to će se nadoknaditi na neki drugi način. Međutim, ukoliko on bude srce ispunjen sa tim opakim bolestima, čak da bude najzdravija osoba, propašće i na dunjalu, koja isto tako i na ahiretu. I zato, drago vam vraću, u ovom vremenu ova tema zasigurno zaslužuje da se govori o njoj. Jer mi, hvala Allahu, i tako i treba, predajemo veliku pažnju našim fizičkim izgledima. Mirisi, brade, lijepa odjeća i slično tome. Međutim, mi dobro znamo da Allah tebareke ve ta'ala ne gleda u naše tijelo, naš fizički izgled, niti gleda u naše likove, niti gleda u naše imetke, već gleda u naše srca i isto tako gleda u naše djela. Jer kako bilježi ima Muslim, Allah mu se primjere smilovao u predajama plemenitog sahabe Buhurejre, Allah sa njim bio zadovoljan, znači različitim predajama, da je Allah tebareke, znači da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao inna Allaha la yanzuru ila asamikum wa ila subarikum walakin yanzuru ila qulubikum, i kaže Allah dželešan ne gleda u vaša tijela niti u vaše, znači, likove, već gleda u vaše srce. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem nakon toga je pokazao svojim prsima na svoje srce. Isto tako, znači, u drugoj predaji je rekao da ne gleda, znači, niti u tijela, niti gleda u metke, već da gleda u srca, isto tako gleda u dobra djela. Je zasigurno, braćo moja, da je srce predmet ili mjesto takvaluka, a da su dobra djela ili djela da su rezultat takvaluka. I onaj u koga kakva budu, znači srce, tako će mako Bog da biti i djela. Jer vam je da je poznat hadis poslanika sallallahu alejhi ve sellem koji je rekao da se u tijelu nalazi jedan organ i koji bude ispravan, ispravno će biti sve ostalo. Ako je, znači, bude i pokvar, i ostalo će biti pokvarana, to je zasigurno srce. I zbog toga nalazimo da poslanik sallallahu alejhi ve sellem, hadisu koji bilježi ima Buhari, se svojom vremenu sahabije, Ebu Hurejre, Allah san je bio zadovoljan, kada govori u kontekstu prava muslimana prema muslimanu, znači decidno govori, jer jasno zabranjuje ove stvari. Pa kaže, وَلَا تَبَاغَضُوا, i kaže, nemojte da jedni druge mrzite. وَلَا تَحَاسَدُوا, i nemojte jedni drugima da zavidite. وَلَا تَدَابَرُوا, i nemojte jedni drugima leđa okrećati. وَكُونُوا عِبَادَ اللَّهِ إِخْوَانًا, i budite o Allahovi, Allahovi robovi braće. Znači, poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada govori da je, znači, musliman ima pravo prema drugom muslimanu i da njegov imetak i čast svijeta,
onda kaže ove riječi. I zabranjuje je, znači, decidno, jasno. Ne može se sada reći poslanike misli ovako, ne, nego je tako rekao. Rekao, nemojte se međusobno mrziti. I nemojte se međusobno jedni drugim zaviditi. I nemojte jedni drugima leđa okrećati. I budite, i onda je povezao, o Allahovi robovi braće. I zato, dragoma braćo, treba se, znači, pokoriti poslaniku sallallahu alejhi ve sellem uopšteno, a isto tako i ovom hadisu. Nakon toga mi ćemo, ako drago vraćao, znači spomenuti određe stvari koje ukazuju na vrijednost i fadl čistoće prsa i njihovu prostranost. Pa tako, drago vraćao, uspjeh čovjeka na sudnjem danu je uvjetovan sa zdravim srcem. Pa kaže uzvišen Allah tebareke ve taala u sura Šuara 88. i 89. ajet: يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. I kaže toga dana, znači to za sudnji dana, neće koristiti niti imetak, niti sinovi, već će samo koristiti čovjeku kada dođe Allah tebareke ve taala sa ispravnim zdravim srcem. Znači toga dana neće se gledati da li čovjek ima dosta imetka, ili da li ima dosta djeci. I to mu neće koristiti kod uzvišenog Allah tebareke ve taala ništa. I neće se moći od toga zaštititi od Allahove kazni. I neće moći zadobiti Allahovo zadovoljstvo i njegovu džennet, osim ako mu bude srce zdravo, selim. I kada govore islamski učenjaci ili mufesiri, znači spominju da to srce mora biti, znači, čisto od nevjerstva, od licemjerstva, od širka, da mora biti isto tako čisto od rija, da mora biti čisto od haseda i svi drugi, znači zavisti, pakosti, nebe i svi drugi bolesti. Znači, neće čovjek uspjeti na sudnjem danu kada stane ispred uzvišenog Allah tebareka ve ta'ala, osim ako mu srce bude ispravno. A svako od nas zna najbolje kako mu je srce. I da kažemo, mi nismo možda mi naređeno da zavirimo njegovo srce. Međutim, ako svako od nas voli hajr samom sebi, neka svaki dan, i ako je potrebno svaki sat, neka prigleda svoje srce. Jer kako spominju, znači ispravni selefi, da je od fikha, od poznavanja vjere čovjeka to, da je ta'ahad imane, da znači povremeno preispitajiva svoj iman, da vidi dok je došao, ili ojačao, ili oslabio, ili napreduje, ili stoji. Ili da kajem, bolje rečeno da kajem nazaduje, jer ne može čovjek i mumin da stoji na jednom mjestu. Ili može da napreduje, ili može da nazaduje. Isto tako, drago vraćo, čovjek koji ima zdravo prsa ili zdravo srce je jedan od najboljih Allahu i tebareke ve ta'ala robova. Tako bilježi premeniti, znači tako bilježi imam Mađe, u vjerodostojnom predaj, kako to znači rekao šejh Albani, Allah se smilovao. Bilježi hadis od Amra ibn Asa, Allah sam izdan je bio zadovoljan, da se upitan poslanik sallallahu alaihi wa sallam, koji su to najbolji ljudi? Pa Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam rekao, kullu mahmumin kalb saduqa lisan. Kad svaki onaj koji ima zdravo srce, i onaj koji uvijek govori istinu. Pa su drugoj poslanika sallallahu alejhi ve sellem rekli, o Božji poslaniče, mi znamo koja je to osoba koja uvijek istinu govori, to nam je poznato. Međutim, šta znači mahmumil qalb? Znači, mi smo preveli, da kažemo, ovu riječ, ako se može prevesti. Međutim, znači, da kažemo, nije čak u ovom kontekstu bila poznata jednog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Pa su rekli, šta je to mahmumil qalb? Pa poslanik sallallahu alejhi ve sellem znači pojasnio šta znači taj insan koji je najbolji Allahu i tebareke ve taala robova, pa kaže: ettaqiyyu an-naqiyyu la ithma fihi wa la zulma wa la ghilla wa la hasad. Kaže, to je bogobojazni muttaqija, to je čisti koji neće biti griješan kod uzvišenog Allaha tebareke ve taala i neće mu se učiniti nepravda i u njegovom srcu nema zavisti, niti nema mržnje. I kada islamski učenjaci govore o riječi mahmum,
kao što je poznati učenjak i muhaddis i poznati hanefije, El Mula Ali Kari u svojoj knjizi koja se znači poznate kao Merkatu Mefati, kaže inače riječ Mahmum je uzijeta od riječ u arapskom jeziku što znači hamme, a to je da znači bukvalno da se pomete. Pa kaže, to znači da je srce toga roba Allahog tebareke ve ta'ala pometeno i očišćeno od ružnih osobina. A nakon toga poslanik sallallahu alejhi ve sellem, koji ne govori po svome hiru, pojasnio je tu riječ. Znači, opet što smo spomenuli to u arapskom jeziku. Pa je rekao, znači, da je to čovjek mutakija, bogobojazan, koji se boji Allaha tebareke ve ta'ala u svome hlaku. Ennefi, čije je srce čisto od ovih loših osobina i od ovih bolesti. I nakon toga je rekao da neće biti griješan kod Allaha tebareke ve ta'ala. Jer će ga on nagraditi za to, znači za ostavljanje tih ružnih dijela, i da će se brinuti o za njim, i rekao, znači da mu se neće učiniti nepravda. I isto onda isto tako rekao da u srcu toga roba Allahovog tebareke ve ta'ala nema gnj, te zavis, pakost, isto tako nema zavidoka. Zato, draga moja braćo, onaj koji želi da bude od Allahovi tebareke ve ta'ala čestiti i dobrovi robova, zasigurno da treba slušati hadis o poslanika sallallahu alaihi ve sellem, i da ga pokuša svakako ugraditi u svoj život. Isto tako, draga moja braćo, svi mi činimo dobra djela i vama je dobro poznato da od uvjeta ili da od prihvaćanja, znači od šartova prihvatanja djela, je to da bude iskreno da Allah te bareke ve ta'ala, isto tako da bude ishodno prasi poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Međutim, isto tako, drago vam vraćam, da bi djelo određeno bilo prihvaćeno kod Allah te bareke ve ta'ala, ne smije biti između muslimana i njegovog brata šehna, a to je neprijateljstvo. I u hadisu koji bilježi ima Buhari i Muslim, opemetu sahabi Abu Hurere, rečeno je da se izlažu ispred Allaha tebareke ve ta'ala djela ljudi svako ponedjeljka četvrtka. I da u tim danima Allah tebareke ve ta'ala oprosti svakoj osobi koja mu ne čini širk, osim dvojce, a to između koje ima neprijateljstvo. Pa se kaže, odgodi ili znači dajte im još vremena dok se oni ne izmire. Ili kako u drugim isto predajima govori, znači odgodite im dok se oni ne vrate. Pa da kad govori islamski komentator, gdje da se vrate, kaže da se vrate islamskom bratstvu, da se vrate među bratskoj ljubavi. Znači Allah tebareke ve ta'ala neće primiti djela onoga čovjeka između njega i njegovog brata ako ima neprijateljstvo. I došla je riječ šahna, a inače znači šehne da napuniš nešto. Pa kaže njegovo srce kada je se ispunilo sa ovim bolestima i onda naravno da je neprijateljstvo bilo rezultat toga. I onda Allah tebareke ve ta'ala koji oprašta svakoj osobi koja mu ne čini širk ovom danu, neće primiti djela u koje znači između onog čovjeka, dvojci, između koje ima neprijateljstvo i zasigurno da kod tih ljudi ima problema u srcu. Zato da je nama vraćao, koliko čovjek želi da mu budu primljena djela kod Allaha tebareke ve ta'ala, treba da požuri da se pomiri sa svojim bratom, a vama je dobro poznato da je bolji onaj koji bude, znači prvi koji prezove selam. I ne trebamo biti i nađije u ovoj stvari. Jer zaista znači povratak istini je fadilet i dobročinstvo. I ne trebamo znači biti razlog sami sebi da nam uzvišeni Allah tebareke ve ta'ala ne primi naša djela. Isto tako, draga moja braćo, imam Buhari i Muslim bilježi hadis kod isto tako o temetu sahabe Borere, Allah bio sa njim zadovoljen. Kada poslanik sallallahu alejhi ve sellem opisuje prvu grupu koja će ući džennet. Pa kaže Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, prva grupa koja će ući u džennet.
bit će u obliku, jer znači, kako došlo u drugim predajama, njihova lica će biti svjetliće kao mjesec, kao mjesec u, kada znači mjesec bude u štab, kada bude znači pun mjesec. A kaže nakon toga iza njiha će znači ući grupa ljudi koja će biti znači njihova lica ili čak njihove znači čitave figure biti će kao najsvjetlija zvijezda. I da kažem ovo da nije toliko ni sporno, mada je vrlo znači važno. Međutim, nakon toga poslanik sallallahu alejhi ve sellem objašnjava koji su to ljudi koji će ući, znači prvi, i čiji će oblik takav biti, i isto tako ona grupa koja će ući iza njiha, pa kaže Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, znači opisajući te grupu, kaže njihova srca su kao srce jednoga čovjeka i nema razilaženja između njih i nema između njiha međusobnog mrženja. Kada se govori, znači, njihovo srce je kao srce jednoga čovjeka u čemu? Znači, u ljubavi, u slaganju. I nema razilaženja između njiha, naravno razilaženje koje je pokuđeno, i nema između njiha mrznje među sobom. Zato, draga vam reći, onaj koji želi da uđe u dženet prvi. Mislim da ovdje svako od nas to želi. I ukoliko želi da njegovo lice bude svijetli, kao što svijetli mjesec u punoj noći, onda, draga vam reći, treba nam biti srca kao srca jednoga čovjeka. Isto tako ne bi se trebalo razilaziti u onome, što znači ne trebamo se razilaziti. Isto tako znači ne bi između nas trebalo biti međubratske, da kažemo, mržnje. Isto tako, draga vam braćo, bilježi hadis imam Ahmed. Oplemetov sahadi Enesa ibn Malika i šejh Šuajb Arnaut je rekao za njega da je vjerodostojan shodnom uvjetima šejhena, to je Buhari i Muslima, Allah im se smilovao. I mislim da ovdje svima nama dobro ta poznata priča, jer da kažemo događaj vezan za plemenom sahabiju Abdullaha ibn Amra. A to je kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, sad će vam doći čovjek koji je u stanovnika dženeta. Nakon toga je došao čovjek koji se abdestio i sa čije su brade kapele, znači tragovi ili ostaci vode. Na svojoj lijevoj ruci nosio je na nude. Znači, ništa neće da kažemo neobičajno. Čovjek ide, abdestio se, kapamo, znači voda, i čak više to znači nosi svoje na nude na lijevoj ruci. Isto tako i drugi dan poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada sad će doći stanovnika dženeta, čovjek isti i treći dan isti. I naravno radoznalost drugog poslanika sallallahu alejhi ve sellem bila zašto da ne vidi do čega je taj čovjek za koji je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem da je stanovnika dženeta, šta to on radi, pa da ja uradim pa da budem stanovnika dženeta. Pa je mu došao i rekao, između mene i moga oca ima nesuglasica, pa bi li ja mogu kod tebe, znači noćebat i da budim. Mada između Amra ibn, Abdullah ibn Amra i njegovog oca nije ništa bilo. I bio je kod njega. I kako kaže Abdullah ibn Amr ibn As, nije nešto bozna činio taj čovjek. Osim kada bi spavio, kada bi se prvenuo, spomenuo bi Allah tebareke ve ta'ala. I sve tako znači do sabah namaza i ne bi ništa od njega čuo osim dobro. I kaže Abdullah, u određenim trenucima ja sam ga malo ne pošao da omaložavam, ili u smislu tome, pa ne vidim ja nešto zbog čega neko poslanik sada sam za njega da ostane ikad jedet. Pa sam došao i rekao, nema ništa između moga između meni i mog oca, međutim poslanik sada sam rekao za tebe tako i tako, ja bih volio da vidim, jer šta je to što je te, znači dovela do toga stepena, do te merhale. Pa mu je rekao, ti kao što si vidio, ja ne činim nešto bozna. Znači niti postim puno, niti klanjam noći namaz, to ono što si vidio. Znači klanjam ono što obavze na mene. Međutim, ja u svome srcu ne nalazim volje da prevarim druge muslimane, niti se u mome srcu nalazi zavist prema dobro koje me dao Allah te bareke ve ta'ala. Pa mu rekao Abdullah ibn Amr ibn As, to te je dovelo do te da je zaposlani za tebe, rekao sallallahu alejhi ve sellem, to i to mi ne možemo. Zaista da kažemo ova priča u nekom svom spoljašnosti ili da kažemo nekom našem kratkovidosti, ništa posebno ne zaslužuje da se nešto sad o njoj govori. Međutim, draga moja braćo, jel vidite
kako je bilo poimanje drugog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, zato su oni bili najbolja generacija. Što je rekao, to te je dovelo do tebe, poslanik sallallahu alejhi ve sellem za tebe da si osnovnik dženeta. I mi to ne možemo. Isto tako, drago vam braćo, uzvišeni Allah te bareke ve taala će osjeti očisti stanovnike dženeta od ove opake bolesti. Kako je rekao Allah te bareke ve taala, ne zna i mi smo znači istrgli, jer mi smo istrgli ma fi suduri min gidli, ono što se znači nalazi u njima prsima od zlobe, teži mi tahti mu anhar, ispod njega će teći rijeke, ili u drugom znači kuranskom ajetu, wa nazana ma fi sudur min gillin ihwanan ala sur mutaqabilin, i mi smo istisli iz njihovi prsa, iz njihovi srsta zlobu, i oni će biti kao braća sjedeće na sjedijekama jedni prema drugim okrenuti. I isto tako, dragoma braćo, Allah tebareke ve ta'ala pohvaljuje mu'mine koje moli uzvišenog Allah tebareke ve ta'ala da ne učini u njihovim prsima zavisti prema njivo braći muslimanima. Imamo dobro poznata je kur'anski ajet, a to je sura Hašr 10. ajet, kada uzvišen Allah tebareke ve ta'ala opisuje muhađe pa ansarije i kaže nakon toga veledine džau min ba'dihim, i oni koji su došli posle njiha, posle muhađe ansarija, je kuluna rabbena kvrdana veli hvala din sebe kuna bil iman, vela teža fi kulubran gitna li ledine amen. Kaže, oni govore, gospoda nas oproti nama, našoj braći koji su pretekli iman, i nemoj učiniti u našim prstima zlobe prema njima. I zaista, dragoma braćo, Resulullah sallallahu alejhi ve sellem je naš uzor u svim sferima naših života. Pa isto tako i ovo je tijel, jer i u ovom kontekstu, a to je prostranost prsta mu'minskim, njihova čistoća. Pa tako nalazimo da je čitav život poslanika sallallahu alejhi ve sellem u ovom kontekstu. Međutim, imaju određeni događaji koji nam ukazuju na čistoću prsa poslanika sallallahu alejhi ve sellem, na njegovu prostranost i da zastaju ljudski razumi kod toga i ne mogu da to poimaju. Međutim, nije to ni čudo, jedan poslanik sallallahu alejhi ve sellem, najbolji Allahu te bareke ve taala rob, i Allah dželešanu ga odvojio sa svojim objavom. Vama je dobro poznato da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem putovao u Taif. Nakon što nije mogao da širi svoju davu, ili da kažemo davu islamsku u Mekki, pokušao je da iznese davu van Mekki, pa je ošao znači, u ta i 50. godini po poslanstvu. I upitala ga Aisha radi Allahu anha za dan koji je bio najteži poslaniku sallallahu alejhi ve sellem posle Uhuda, jer na njim preselio 80 drugog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i preselio je na to, u toj bici njegov amidža Hamza radijallahu i koji je bio iz masakrina, pa je rekao, ima jedan dan koji je teži od toga dana, to je dan kada sam išao u Taif i kada sam, znači na pleme Taqif, iznio svoju davu, pa vi dobro znate kako su postupili sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem, da su mu govorili, mi nema potrebe da s tobom pričamo, ako si poslanik, mi smo niži od toga da s tobom pričamo, a ako si lažljivac, nema potrebe, mi s tobom pričamo, su mi iznad, znači laži, i nakon toga se niko nije odazvao od stanovnika Taifa, i poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada se vraćao, oni su znači posticali svoje malovnice, malovnike, robove da kamenu poslanika sallallahu alejhi ve sellem i znači ranili su ga njegovu stopu, ali potrebna njegova mubarek krv. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem kako kaže, nisam došao o sebi osim kod Karn Thaal, znači daleki jedan mjesto. Tek je došao o sebi poslanik sallallahu alejhi ve sellem, toga sve što se desilo. I nakon toga kaže, vidio sam oblak koji je bio za njega, načinio me hlad, vidio sam Džibrila, nakon toga Džibril alejhisselam je nazvao selam i rekao, ovo je melek koji je zadužen za brda. Koliko želiš, znači tam isto melek nazvao selam i rekao on, ukoliko želiš da uzmem Ahšedejn, znači dva brda kod Mekke, da sam ovako radim sa Mekom, ja ću to uraditi sa umiricom. Međutim, kako je postupio Resulullah sallallahu alejhi ve sellem? Da li je jedva čekao da se osvijeti od tih ljudi koji su ga protjerali, koji nisu htjeli da prihvati njegovu davu? Isto tako, poslanik sallallahu alejhi ve sellem posle toga nije mogao da uđe u Meku slobodno, već je morao da traži zaštitu od mušrika pa da uđe u Meku. Međutim, što je rekao Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem? Zasigurno da njegove riječi oslikavaju stanje njegovih prsa, njegovog srca. Pa je rekao, ne, naprotiv, ne želim znači, da to uradiš, već se ja nadam i molim uzvišenog Allaha tebareke ve taala da izvede
iz tih ljudi potomstvo koje će samo obožavati Allah te baraka ve taala, koji neće činiti širk. Jer ovdje znači nije bilo pitanje ličnog neprijateljstva među Allaha poslanika sallallahu alejhi ve sellem i ti znači mušika, već je poslanik sallallahu alejhi ve sellem gledao kroz objavu. Znači nadao je se i molio Allah te baraka ve taala da dane potomstvo od tih mušika koji će samo obožavati Allaha, znači oni će mušiti širk. I naravno, drago vam vraćao da je uzvišen Allah te bareke ve taala uslišao od ovog našeg miljenika, poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ovdje kad došao Halid ibn Velid, i ovdje kad došao Ikrime ibn Džehel i drugi. Pa došli su upravo od tih ljudi. I to je potomstvo tih ljudi. Vi dobro znate šta je uradio Halid ibn Velid i Ikrime ibn Džehel i drugi sahabi, Allah bio sa njima zadovoljan, i Amr ibn As i drugi, to su bili ti ljudi. Isto tako, drago vam vraćao, poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada oslobodio Meku iz koje je protjeran, i kada je bio protjeran stao je na jedno brdo, na jedno uzvišto bilo Mekije, okrenuo se i rekao: "Zaista si ti najbolja i kod Allah te bareke ve taala ne bi te ja napustio osim znači zato što me tvoji stanovnici protjera." Znači nije ošao zato što je volio iz Mekije. I ti isti stanovnici Mekije su želili ubiti poslanika sallallahu alejhi ve sellem i patili su njegove drogove i vodili su protiv njega borbu u džihadu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Čak više dolazili su do Mekke želeći da ga, do Medine želeći da ga istrebi. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada je ušao u Mekku, kako se ponašao prema tim ljudima? Da li je odmah zovno Zubeira ili Abdu ili Omer, Ali ili drugi, je rekao sam i fino posvetio sječnim glavom. Rekao im je kako je rekao Jusuf alejhi selam: "La tathriba alaykum al-yawm." Neću ja vas danas koriti. I Allah Dželešanu da vam oprosti i idhebu fentum tulaqa i idite se slobodni. Znači, toliko su bila široka prsa poslanika sallallahu alejhi ve sellem da je mogao sve stanovnike Mekke da stavi u svoja prsa i čitav umet svoj i sve ljude koji se pojavili na ovom dunjalku mogu. Međutim, drago vam reći, kod nas su nekada toliko uska prsa za same nas, pa se onda ta nekako širi i za našu porodcu, da se širi za drugu braću, pa ne može jednog brata od 40 kila da ga stavimo naša prsa. Međutim, svi mi tvrdimo da Resulullah sallallahu alejhi ve sellem uzor nas, pa ga treba ako Bog da uzeti uzor ovo. I na kraju spomenut ćemo, znači, priču o plemenitom sahabije, Urbej ibn Zejd el-Ensarije, i njegovu jednu čudnu sadaku. I nakon toga ćemo sad spomenuti određene metode kako bi mogli ako bol da očisti naša prsa. Pa kako bilježi, znači imam Albani u svojoj siri, znači vredoslovna priča, kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem posticao svoje drugove da idu u bitku na Tebuk. I vam je dobro poznana ta bitka Tebuk i šta je za sebom nosila, i da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem obznanio gdje ide, iako njegova bila praksa da ne govori ideju gdje džihad. Međutim, da bi ljudi znali gdje idu, i znači kad je još bila jedna sunce i vrućina i kad su bili podrobu Medine, rekao idem u Tebuk. To je sada na severu Saudije, možda Medine da rekao neki 850 km. Danas kad bi se nama rekao da idemo možda sa autom, ne bi mogli, a u to vrijeme su išli samo sa devojima konjima i odmarali se po dani, a po noći putovali. I vi dobro znate da su određeni drugovi došli poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da idu u džihad, međutim nisu oni bili sami mogli da idu u džihad, a poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije mogao da ih znači spremi u džihad, i znate drugo kakva je njima bila reakcija, a to da su plakali. Pa kaže Urbej ibn Zejd, Allah bio sa njim zadovoljan, kada znači nije mogao da ide u džihad, vratio se kući, plakao i klanio noći namaz. I onda je uputio od ovog poslanika, Allahu te bareke ve taala, rekao: "Gospodaru moj, zaista si ti naredio džihad i postičeš na džihad, međutim nisi mi dao ono sa čime bi ja mogu ići u džihad sa poslanikom, sa tvojim poslanikom Muhammedom sallallahu alejhi ve sellem, a isto tako nisi dao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da posjedi ono što bi učinio mene da ja budem spreman sa džihad." Pa je rekao: "I gospodaru moj, ja odjelim sadaku." Na koji način? Na taj način da će oprostiti svakom onom muslimanu koji mi je učinio nepravdu u mome imetku, u mome tijelu ili u mojoj časti. Nekom uzeo imetak, neko je možda povrijedio u mome tijelu, nekom povrijedio u mojoj časti, sve mu ja to halalim.
Pa kada su sutra došli kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem, on je rekao: "Gdje je onaj što je dao sadaku sinoć?" Naravno, nisu natječali drugog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, pa evo ja sam taj. Niko nije ustao, pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem po drugi puta rekao: "Gdje je onaj što je dao sadaku, neka ustani." Pa ustao Ulbej ibn Zejd, prišao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i obavijestio ga šta je se desilo. Pa mu je Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Raduj se, tako mi onoga učio je ruci duša Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, zaista je Allah tebareke ve teala zapisao kao primjer zekijat." Zaista mi nekada poimamo stvari, odnosno sadaku, da je to samo imetak, da danemo imetak i to je dovoljno. Međutim, vidimo na koji način dao sadaku ovaj plemeni sahabija Ulbej ibn Zejd, i vidimo kako ga nagradio Allah tebareke ve teala, to je da je stavio da to prime na zemlju. I na kraju samo ćemo znači spomenuti određene povode ili razloge ili metode, sredstva za da čovjek ima čista prsa, a to je svakako doba. Jer smo znači spomenuli prethodno da uzvišen Allah tebareke ve teala je pohvalio oni koji govori, koji pričaju Allahu dželešanu da naučuju njihovim prsima zavis prema drugim muslimanima, a isto tako me dobro poznate da Musa alejhi selam govori: "I gospodar moj, učini moja prsa prostra." Isto tako treba imati lijepo mišljenje o bratu muslimanu i tumačiti njegove riječi i postupke sa na najljepši mogući način. Nekada mi kažemo određene riječi i urađemo neki postupak, onda bi trebali da i tumačimo najbolji mogući način. I da ne nosimo i da tumačimo te riječi na najcrniji i na najgori način. I zasigurno, ako budemo tumačiti riječi našeg brata muslimana i njegove postupke na najmogući način, da ćemo sigurno napuniti naša prsa sa onim sve što ne valja. Međutim, ako je brat nešto rekao i zna se za njega da je čestit, da klanja, da posti, da ne vara i tako, treba da se tumači njegove riječi s odom njegove biografije, a ne da kada kaže jednu riječ, i mi je uzmemo i tumačimo na najmogući cenni način. Isto tako, trebamo tražiti opravdanje za riječi i postupke brata muslimana i opraštati njegove propuste i pogreške. Isto tako, trebalo bi činiti dobro nasuprot lošeg, jer nam je dobro poznan kuranski ajet: "Vala teste bil hasenatu vala sija, idfa bil ati i ahsenu, fa idha ladi bej nekava benu adabetum kanu valijun hamim." I kaže: "Ti čini dobro nasuprot lošijeg i zaista će onaj koji između tebe nego ima na sebe biti jedan od tebi najbliži i najbliski ljudi." Postavljanje ogovaranja, prenošenje tuđe riječi ili ljutne mimeta, ono što šaljene na tuđi račun. Nema potrebe da ogovaram našu braću muslimane, da prenosimo tuđe riječi, da mu govore, rekao za tebe brat to i to i to, pa da mu fino samo punimo riječi, samo da mu punimo srca, prema ružnom mišljenju prema braću muslimanu, ne trebamo se šaliti puno na račun naših brata muslimana i naročito ako nije mjesto ili šala nije na mjestu. Jer zasigurno postoji mogućnost da se na nas naljuti naš brat i isto tako znači da se njegovo srce promijeni prema nama. Isto tako trebali se međusobno poklanjati hedije, jer dobro znate na posljednje sam rekao, poklanjati ni drugima i volit ćete se, i da se poklanjamo sa imjetkom i ugledom drugim stvarima. Isto tako moramo imati čisto uvjerenje u Allaha, u Allahu odredbu, i da Allah te baraka ve ta'ala podijelio obskrbu između Allahovi robova, između svojih robova. Tako znači nema potrebe da zavidimo. Jer je taj Allah Dželešanu koji podijelio imjetak između svojih robova sa svojom mudrošću, i onaj koji zavidi svojom bratu na onome što me dao Allah tebareke ve taala, u stvari se suprotstavlja odredbi uzvišenog Allah tebareke ve taala. Vi ste vidjeli u hadisu Enes ibn Malika koji bliži Ahmed, znači koji je bio vezan za Abdullah ibn Amr, šta je rekao čovjek: "I ne nalazim u sebi zavisti prema dobru koji mi je dao Allah tebareke ve taala." Znači ti i drugi poslanika sa osam zavada je svako dobro koji se nalazi kod Allahovog roba, da je to od uzvišenog Allah tebareke ve taala. I na kraju, ono što smo mi spomenuli na kraju, da mi je to na kraju, znači uvijek ima još neki dodatni sestave uzora, da uzimo poslanika sallallahu alejhi ve sellem za uzora u svim segmentima našeg života,
a isto tako i ovom segmentu, da iščitavamo siru poslanika sallallahu alejhi ve sellem i da isto tako analiziramo, da čitamo ono što su rekli učenjaci o poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, pa da vidimo kakav je bio poslanik sallallahu alejhi ve sellem, a isto tako da čitamo biografiju njegovih drugova, isto tako da čitamo biografiju naših starih prethodnika, isto tako naših učenjaka i zasigurno da ćemo naći u njihovim životima i biografijama one stvari koje ukazuju da su njihova srca bila prostana, čista i zdrava. Ja moram uzvišati Allah te vare kao ta'ala da posobrata na glas u ovdje vrijeme, došli se društveno sa nama na ovdje. Isto tako da ovo što smo čuli bude dokaz za nas, a nakon nas kada sretnimo uzvišenog Allah te vare kao ta'ala. Moram uzvišati Allah Đešan da uči naša srca prostrana i zdrava. Isto tako da ne dozvoli da su naši srcima nade, zavist, neprijateljstvo ili zloba nekoliko vrata. Pues está valido confesar y no va a probar.